Bill Clinton potvrdio je svoj dolazak na 20. godišnjicu obilježavanja genocida u Srebrenici 11. jula, izjavila je Munira Subašić. Također kaže da je veliki broj predsjednika i premijera država već potvrdio svoj dolazak, tako da očekuje da će se podići svijest o genocidu u Srebrenici, budući da će dolazak tolikog broja zvaničnika sigurno izazvati veliku medijsku pažnju. Mi imamo već potvrdu da će biti Clinton, da će doći. Ovaj predsjednik Crne Gore, predsjednik Turske, predsjednik Slovenije, on će biti pokrovitelj ove manifestacije, predsjednik Austrije,